Ja sam Željko Ćosić, vlasnik sam obrta Svjetionik i tvrtke Butiga. Dakle, obrt je nastao tako što sam upustio, samo reći, slučajno u ovaj posao. Naime, bavio sam se marketingom i dobio sam određen dio suvenira u kompenzaciju. I tako je nastao, nekako sam morao to prodati. Dakle, išao sam na more, prvi štand 2001. godine u Zadar. Tu sam vidio da mi nije dovoljno stvari, pa sam gledao malo dalje, istraživao tržište kakva je situacija. I nakon toga nakon tog ljeta mi se ponudio prostor u hotelu Dubrovnik. I tu sam odlučio otvoriti jednu maloprodaju sa suvenirima i sa poklon artiklima. Orijentacija mi je bila, dakle, more, brodovi i slično. I neke stvari sam pronašao na tržištu, a neke stvari sam odlučio sam, s obzirom da volim i povijest i taj dio mi je nekako isprepleće sa mojim interesima i hobijima. Odlučio sam ući u nekakvu proizvodnju, istraživanjem nekakvim privatnim i traženjem kanala. Krenuo sam, dakle, proizvodnju ovako ovih karata, da to bude nekakva povijesna poveznica i suvenira i naše zemlje i, dakle, brodova i svega toga. A s obzirom da u zimi su atraktivni pokloni koji su vezani opet za Božić, anđele, tako sam krenuo u to vrijeme i u proizvodnju tih različitih tipova anđela. Danas se iskristaliziralo da imam ove anđele osjećaja koji svaki ima svoju poruku, veseli su. Isto tako, mi smo prije svega proizvođači, dakle, bavimo se proizvodnjom i distribucijom svojih proizvoda u druge suvenirnice, tako smo zastupljeni i na moru poprilično, dakle, kad je turistička sezona. Pa planovi za budućnost su odavno već krenuli, dakle, ja sam još prije jedno 10 godina imao izvoz u Poljsku, pa je krenuo izvoz u Katar, uglavnom su to bile sve karte. Pošto imam karte nakon početnih hrvatskih karata, krenuli smo izrade karte svijeta. Sad je u toku izrada jednog web shopa, vrlo ozbiljnog web shopa koji bi imao online prodaju i sve neke, dakle, da je prilagodljiv, dakle, za mobitele i tako dalje, jer strano inozemno tržište je normalna orijentacija i nadam se da ćemo uspjeti malo ići na jače prisutne, ne ovako pojedinačne poslove što smo uspjeli sklopiti, pojedinačne prodaje preko eBaya, nego da ćemo uspjeti distributerski odraditi taj dio, dakle, za dućane u nekim ozbiljnim, dakle, turističkim zemljama.